Agencija za bezbjednost saobraćaja realizovala je kampanju pod nazivom Um na drum, koja ima za cilj da ukaže na faktore nastanka saobraćajnih nezgoda i na težinu posledica. U Staroj Pazovi je održana tribina za učenike osnovnih i srednjih škola, koju je Lokalni savet za bezbjednost saobraćaja organizovao uz podršku Saveza paraplegičara i kvadriplegičara Srbije. Kristina Đorđević iz Čačka je ispričala svoju životnu priču koja nikoga nije ostavila ravnodušnim. Ja sam svoju saobraćajnu nezgodu doživjela pre 7 godina svojom greškom i nizom tuđih grešaka. Bila sam suvozač i usled neprilagođene brzine vozač izgubio kontrolu nad automobilom, nakon čega smo se isprevrtali. Moja greška je bila to što nisam vezala sigurnosni pojas. Te večeri sam se vodila logikom da, kao i mnogo puta priznajem, da mi sigurnosni pojas na kraćoj relaciji ne znači ništa. A u stvari, upravo to nevezivanje pojasa je danas uticalo na to da ja ostatak života provedem u invalidskim kolicima. Pored Kristine je predavač bio i Milan Srdić, koji je ispričao svoju priču i također poslao snažnu poruku prisutnima. Jako je važno da mladi na tuđim primjerima nauče greške kako učešće u saobraćaju ne bi shvatali olako. Svake godine u saobraćajnim nezgodama oko 100 mladih lica pogine, a oko 6100 biva povređeno. Odnosno svaki četvrti dan u proseku jedno mlado lice pogine, a svakog dana biva povređeno oko 17 mladih lica i to je jedno razloga zašto Agencija za bezbednost saobraćaja širom Republike Srbije realizuje niz preventivnih aktivnosti, uključujući i ove edukativne tribine. Budite oprezan, pametan, savestan i odgovoran učesnik u saobraćaju i najmanja nepromišljena odluka vas može koštati života.